Predsjednik Narodne stranke Vuk Jeremić izjavio je povodom dijaloga Beograda i Prištine u Briselu da mi od Kosova i Metohije u identitetskom, kulturnom, teritorijalnom i bezbednosnom smislu ne bi trebalo nikada da odustanemo, dok god postojimo kao država. Ne deli mišljenje da je ovaj sastanak Vučića i Kurtija sastanak svih sastanaka, pre će biti da je jedan u nizu. Imali smo ovakve situacije i ranije. Imao sam razgovore sa visokim međunarodnim predstavnicima u prethodnih nekoliko dana i njihovo mišljenje je da ne može doći do neke eskalacije. Naravno, nikada ne treba reći nikad i vrlo je važno biti na oprezu s tim u vezi, rekao je Jeremić. Kako komentariše trenutnu situaciju na Kosovu i kakve rezultate očekuje od pregovora Beograda i Prištine, pitali smo bivšeg ministra kulture i informisanja Vladana Vukosavljevića. Ja mislim da Vuk Jeremić u ovom slučaju konkretno uglavnom u pravu, jer znate šta, pitanje je šta je sad smisao pregovora u ovoj fazi. Ako Srbija nema nameru i ne smije i neće, što je jedino i moguće da priznaje bilo kakvu nezavisnost takozvanog Kosova, odnosno Kosova i Metohije, onda pitanja mogu da se vode na tehničkom nivou, a to je da li se koriste ove tablice ili one i druga slična pitanja koja su tehničkog karaktera, ali ako predstavnici međunarodne zajednice neprestano afirmišu stav da se pregovori vode sa ciljem da dođe do obostranog priznanja, da mislim da je to gubljenje vremena. Tako da, mi se vrtimo već godinama oko iste teme, u redu tehnički pregovori oko rješavanja ad hoc problema, ali sve to naravno podiže temperaturu iz godine u godinu, budući da takozvano Kosovo ide sa maksimalističkim zahtevima uz pomoć Sjedinjenih Američkih Država i Kvinte, a Srbija naravno niti sme, niti hoće, niti treba da hoće da izlazi u susret bilo kakvim maksimalističkim zahtevima oko priznavanja takozvane nezavisnosti Kosova i Metohije. Prema tome, situacija je u ćorsokaku i vidjet ćemo kom će pravcu to dalje da ide. Pregovori Beograda i Prištine, nastavljeni sastankom u Briselu na najvišem nivou predsjednika Srbije Aleksandra Vučića i premijera takozvano Kosova Aljbina Kurtija sa zvaničnicima Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, nisu doveli do bilo kakvog pomaka u rješavanju gorućih pitanja, iako Evropska unija teži da pronađe kompromis, jer sa druge strane Vučić i Kurti nastavljaju sa zatezanjem odnosa.